Ministarstvo pravde od 2016. godine kontinuirano sprovodi javni konkurs za dodelu novca koja javno tužilaštvo prikupe po osnovu oportuniteta sa ciljem izbora projekata od javnog interesa, bilo da su pitanju zdravstvo, kultura, prosveta, humanitarni rad. Ministarstvo pravde u 2019. godini četvrtu godinu za redom organizovalo javni konkurs za dodelu sredstava po osnovu oportuniteta odlaganja krivičnog gonjenja. Ukupan iznos sredstava koji je dodeljen tokom 2016., 17., 18. i 19. iznosio je više od 1,6 milijardi dinara, a on je raspoređen na 450 projekata, čiji osnovni cilj je poboljšanje života naših građana. Ove godine za 22 projekta iz oblasti socijalne zaštite odobreno 69 miliona 971 hiljada dinara. Sredstva je dobilo 7 gerontoloških centara, 5 centara za decu i lice ometene u razvoju, ustanove za negu odraslih i starih, kao i sigurne kuće za žene i decu, žrtve porodičnog nasilja iz Niša i Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima. Oni su sredstva usmerili na nabavku vozila, nameštaja, medicinske opreme, sanacije prostora. Za oblast prosvete u 65 školi vrtića uloženo je 142 miliona dinara i to za 9 vrtića, 11 srednjih škola i 44 osnovne škole, a novčani fond sredstava oportuniteta usmeren je na nabavku računara, projektora i prateće opreme za opremanje multimedijalnih učionica, nabavku nameštaja i opreme za kabinete, za video nadzor, renoviranje i adaptaciju prostora, nabavku klavira. Iz oblasti kulture 11 projekata dobilo je 50 miliona 646 hiljada dinara. Sredstva su dobile 3 biblioteke, 2 pozorišta, Istorijski arhiv Beograda, Manastir Gradaca, Zadužbina Ilije Makolarca, Beogradska nadbiskupija, crkva u Arilju. Na 35 zdravstvenih ustanova raspoređeno je prošle godine 181 milion 47 hiljada dinara. Sredstva su potrebljena za nabavku sanitetskih vozila, ultrazvučnih aparata, sterilizator, aparata za anesteziju i druge medicinske opreme. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar i ministarka pravde Nela Kuburović uručili su nedavno tokom posete opštini Aranđelovac ključeve za 12 novih sanitetskih vozila sa pratećom opremom na osnovu konkursa za dodelu sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja. Evo, četvrtu godinu za redom dodeljujemo sredstva iz oportuniteta koja su prikupljena zahvaljujući radu tužilaštava. Ove godine Ministarstvo pravde je na osnovu sprovedenog konkursa dodelilo 470 miliona dinara za 150 projekata i ovo je bila godina gde je bilo i najviše projekata koji su učestvovali na konkursu. Zdravlje nekako uvek ima prioritet i svake godine najviše sredstava izdvajamo upravo za zdravstvene ustanove. Ove godine je to bilo 180 miliona za 35 zdravstvenih ustanova i za 4 godine mislim da je otprilike 700 miliona dodeljeno upravo zdravstvenim ustanovama, bolnicama, domovima zdravlja. Najviše sredstava otišlo je za sanitetska vozila, blizu 300 miliona i upravo i danas imate priliku da vidite sve one domove zdravlja i bolnice koji su upravo dobili sanitetska i druga vozila. Ono što je bitno da ćemo početkom sledeće godine nastaviti sa sprovođenjem petog konkursa, ali upravo ovo pokazuje da je jedan transparentan rad koji organizuje Ministarstvo pravde i komisija i koji predstavljamo građanima pokazuje na koji način brinemo i o javnom zdravlju, ali i o svim drugim ustanovama, s obzirom da sredstva dajemo i u prosvetu, socijalnu zaštitu i za kulturu. U svakom slučaju pozivam sve zainteresovane da se prijave početkom godine za novi konkurs, jer ovo upravo pokazuje da onima kojima je najpotrebnije u stvari i dobiju ono što su tražili. Zdravstveni centar Aranđelovac dobio sredstava oportuniteta sanitetsko vozilo za transport pacijenata vredan 4,8 miliona dinara.